Bivši vrhovni komandant savezničkih snaga NATO-a za Evropu James Stavridis upozorava da bi sukob u Nigeru mogao da dovede do potpunog rata u Africi. Podsjetimo, vođama vojnog puča u toj zemlji dat je rok da vrate vlast, na šta su oni odgovorili potpunim zatvaranjem vazdušnog prostora. Rok je pučistima postavila koalicija zapadnoafričkih država koja zahteva da se Niger vrati demokratskoj vladavini. Međutim, iza tog zahteva nisu stale zemlje predvođene vojnim snagama poput Burkine Faso i Malija, koje su zajedno upozorile da bi svaka intervencija u Nigeru predstavljala objavu rata. Iako je sukob daleko od zagarantovanog, uslovi za veliku eskalaciju brzo se stvaraju na kontinentu koji je bio domaćin nekim od najsmrtonosnijih ratova prošlog veka, piše Newsweek, i dodaje da neki veruju da bi takva konfrontacija imala ogromne posljedice, ne samo za ljude u regionu Sahela, već i daleko šire, sa potencijalom da privuče i SAD, Francusku i Rusiju. Stavridis je, komentarišući situaciju u Nigeru, upitao da li će ovo dovesti do potpunog rata u Africi. Svakako ima potencijala da se to dogodi i to bi bio značajan i razoran događaj.